čujem. Priče su moja hrana. Istinita priča o vuku i 3 mala praščića. Svi znaju priču o 3 mala praščića, ili barem misle da je znaju. Ali otkriću vam jednu malu tajnu. Nitko ne zna pravu istinu, jer nitko nikada nije čuo moju stranu priče. Ja sam Vuk, Aleksandar Vuk. Možete me zvati Alex. Ne znam kako je uopće počela cijela ta priča o velikom zločestom vuku, ali potpuno je pogrešna. Možda je to zbog naše prehrane. Čujte, nisam ja kriv što vukovi jedu slatke male životinjice poput zečića, ovčica i praščića. I jednostavno smo takvi. Da su cheeseburgeri slatki, ekipa bi vjerojatno i za vas mislila da ste veliki i zločesti. No, kao što rekoh, cijela ta priča o zločestom vuku nema smisla. Zapravo se radi samo o običnom kihanju i šalici šećera. Ovo je prava istina. Davno, još u jednom davno vremenima, pripremao sam rođendansku tortu za svoju dragu baka Vučicu. Bio sam strašno prehlađen i stalno sam kihao. Onda mi je ponestalo šećera. Odšetao sam niz ulicu kako bi zamolio susjeda za šalicu šećera. Taj moj susjed bio je praščić i nije bio baš najbistriji. Cijelu svoju kućicu sagradio od slame. Možete li vjerovati? Pa tko bi normalan sagradio kuću od slame? I naravno, čim sam pokucao na vrata, iste sekunde su se srušila. S obzirom da nisam htio samo tako upasti u tuđu kuću, viknuo sam: Praščiću, praščiću, jesi li kod kuće? Nitko nije odgovorio. I taman kad sam htio krenuti kući bez šalice šećera za rođendansku tortu moje drage bake, počeo me škakljati nos. Osjetio sam da ću morati kihnuti, pa sam počeo puhati i puhati. I kihnuo sam najjače ikad. I znate što? Cijela ta klimava kućica od slame srušila se do temelja. A usred one gomile slame bio je prvi praščić. Nepomičan, ni mrdnuo se nije. Bio je kod kuće cijelo vrijeme. Činilo mi se da bi bilo stvarno šteta ostaviti tako finu šunkicu da samo leži bespotrebno na slami. Pa sam ga pojeo. Zamislite to kao da jedan slasni cheeseburger samo tako stoji ispred vas. Sad sam se već osjećao malo bolje, ali još uvijek nisam nabavio šalicu šećera. Zato sam otišao do kuće idućeg susjeda. Taj susjed bio je brat onog prvog praščića. Bio je malo pametniji, ali ne puno. On je svoju kuću sagradio od grančica. Pozvonio sam na vrata kuće od grančica. Nitko nije odgovarao. Viknuo sam: Gospodine praščiću, gospodine praščiću, jesi li unutra? A on mi je uzvratio: Odlazi, vuče, ne možeš ući, upravo brijem dlake na bradi. Tek što sam primio kvaku, osjetio sam da se sprema novo kihanje. Puhao sam i puhao i... Iako sam pokušao rukom pokriti usta, kihnuo sam najjače ikad. I nećete vjerovati, ali kuća ovog lika srušila se baš kao i kuća njegovog brata. Kad se prašina slegla, tamo je bio drugi praščić. Nepomičan, ni mrdnuo se nije. Vuče mi šape, stvarno je tako bilo. E sad, znate da se hrana kvari ako ostane stajati na suncu, pa sam učinio jedino što je imalo smisla. Ponovno sam ručao. Zamislite to kao drugi slijed. Malo sam se već i preo, ali barem mi je prehlada počela popuštati. Ali još uvijek nisam imao onu šalicu šećera za rođendansku tortu svoje drage bake. Zato sam krenuo do iduće kuće.
Ovaj tip bio je brat onog prvog i drugog praščića. On je sigurno bio najpametniji u obitelji. Svoju je kuću sagradio od cigli. Pokucao sam na kuću od cigli. Nitko nije odgovorio. Viknuo sam. Gospodine Praščiću, gospodine Praščiću, jeste li unutra? I znate što mi je ta nepristojna mala svinjica odgovorila? Makni se odavde, vuče, nemoj me više gnjaviti. Zamisli ti te nekulture. Vjerojatno je imao punu vreću šećera, a nije mi htio dati ni jednu jedinu šalicu za rođendansku tortu moje drage slatke bake. Kakva svinja! Taman sam krenuo kući, razmišljajući da bi mogao umjesto torte baki napraviti lijepu čestitku, kad me opet uhvatila prehlada. Puhao sam i dahtao sam i još jednom kihnuo najjače ikad. Treći praščić je tada viknuo. A tvoja stara baka neka ostane bez torte. E sad. Inače sam stvarno miran tip, ali kad netko tako ružno govori o mojoj baki, malo poludim. Kad je policija stigla, naravno da sam u tom trenutku pokušavao razvaliti praščićeva vrata. I usto sam cijelo vrijeme šmrcao, dahtao, kihao i napravio pravu scenu. Ostatak priče je, kako se kaže, povijest. Novinari su saznali za ona 2 praščića koja sam pojeo za ručak. Zaključili su da priča o bolesnom vuku koji samo želi posuditi šalicu šećera ne zvuči baš uzbudljivo. Zato su izmislili sve one fore. Puhat ću i puhati i srušit ću vam kuću. I tako su od mene napravili zločestog vuka. Eto, to je to. To je prava istina. Sve su mi smjestili. Nego, biste li mi možda vi mogli posuditi šalicu šećera? Hvala ti što me slušaš.